Popularna pjevačica Maja Berović aktivna je na Instagramu gdje ima skoro milion pratioca. Maja je na novoj objavi pozirala u garderoberu u žutom tanga bodiju i tako počastila fanove još jednom vrelom fotografijom. Maja na fotografiji pozirala iz profila i tako pokazala samo dio zadnjice. U opisu fotografije napisala je, žena. Ovom fotografijom ona je raspomenula muški dio fanova, a komplimenti su samo pristizali u komentare.